Ovako je bilo prošle godine. I tako svakog septembra obeležavamo godišnjicu oslobođenja našeg zavičaja u Drugom svetskom ratu. I evo već 7,5 decenija mnoge generacije koračaju slobodom. Zovem se Lara Tabaković, najviše volim svoje rodno mesto, jer je okruženo propranom zelenom šumom, kroz moje mesto protiče reka Pčinje, pored moje kuće se nalazi park koji se ja rado igram sa svojim drugovima. Na krajnjem jugoistoku Republike Srbije, okružena netaknutom prirodom u brdsko-planinskom području pokraj reke Pčinje, nalazi se opština Trgovište. Obuhvata 5 mesnih zajednica sa 35 naseljenih mesta na površini od 370 kvadratnih kilometara uz samu granicu sa Makedonijom, a graniči se i sa opštinama Bosilegrad, Vranje i Bujanovac. Trgovište je administrativni, kulturni i privredni centar opštine, ima više od 5000 stanovnika. Ja sam Dana, imam svog tatu i mamu i svoje dve sestre. One idu u osnovnu školu Branko Radičević. Najviše volim da se šetam sa svojom mamom i sa svojim tatom. Najviše volim kada odam u selo Crnoce koje se nalazi blizu mog mesta. Tamo raste puno šumskih plodova. S obzirom da se nalazi u ruralnom području, poslednjih godina je u saradnji sa Vladom Republike Srbije i Evropskom unijom realizovano više projekata kako bi se poboljšali uslovi za život i rad meštana. Značajnu ulogu u tome imala je lokalna samouprava koja ulaže velike napore kako bi se izašlo iz grupe nerazvijenih. U toku je izgradnja mosta u Donjem Stajevcu vrednosti 400.000 evra, a vrši se i rekonstrukcija Doma zdravlja za šta je Kancelarija za javna ulaganja izdvojila 40 miliona dinara. Zahvaljujući pomoći Vlade Republike Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića, iz stečaja su kupljene 4 proizvodne hale i 5 hektara zemlje nekadašnjeg preduzeća Pčinja. U Radovnici, nadomak Trgovišta, posle 2 godine pauze, ponovo je pušten u rad proizvodni pogon Simpo Deči Krevetići. U ovom nerazvijenom delu Srbije angažovano je 42 radnika koji će raditi na proizvodnji širokog asortimana krevetića i ostalog dečeg nameštaja. Na godišnjem nivou ugovorena je proizvodnja od 1.200.000 evra i plasman na nemačko tržište. I za nas je to jako važno da se ono što će se kroz UPPR predvideti i na što će se Simpo kroz UPPR obavezati može na jedan korektan, relativno jednostavan i prihvatljiv način da se sprovodi. Potrefilo se baš u pravo vreme i da dobar kupac i dobar ugovor napravimo. Ja bi se partnerima koji po ovom pitanju i na ovom poslu sarađuju sa Simpom zahvalio što su prepoznali Simpo kao nekoga koji je kredibilan i ozbiljan partner, no što je također bitno jeste da će za iznos poreza i doprinosa za ove radnike opštinski budžet biti bogatiji. Lokalno rukovodstvo će s tim novcem moći da stvara ambijent koji je pristojniji i bolji za život svih ovde u Trgovištu i naravno ovde nećemo stati. Danas je ta nova slika koja evo ide odavde iz Radovnice. Hvala menadžmentu Simpa kao i Vladi Srbije koja je, što se kaže, verovala u sve ovo, pomogla Simpu da se izbori sa svojim problemima. Opština nije neko ko uvodi poreze Simpu ili gleda se na taj način, nego je partner da opstanu i da rade radnici koji su upošteni u ovim pogonima. Programom lokalnog akcionog plana zapošljavanja za ovu godinu obezbeđen je 21 milion dinara, od čega je učešće opštine 10,5 miliona. Opština Trgovište je prvi put usvojila program lokalnog ekonomskog razvoja i za te namene iz budžeta izdvojila 30 miliona dinara, namenjenih privatnim preduzećima i preduzetnicima. Tako je angažovanjem investitora iz Niša u maju pokrenuta proizvodnja u fabrici za proizvodnju plastične biorazgradive ambalaže Trgoplast. Radi se u 3 smene, zaposleno je 13 radnika, a do kraja godine će ih biti 19. Radimo proizvodnju plastične ambalaže, pre svega kese tregerice. Osim toga radimo i foliju za ambalažna pakovanja, radimo kese za smeće, kese za zamrzivač. U planu je već u septembru povećanje proizvodnje. Ubacujemo u asortiman i buti kese, a takođe u planu i štampane kese. U Trgovištu je registrovana i nova firma vlasnika iz Grčke koja će se baviti proizvodnjom prehrambenih i konditorskih proizvoda, a uposliće oko 50 radnika.
a Komisija za dodelu državne pomoći privredi za ovo područje je obezbedila 30 miliona dinara. Za stručne kadrove lokalna samouprava je obezbedila i kadrovske stanove, a u ovoj zgradi su i Centar za socijalni rad i turistička organizacija za koje je završen projekat grejanja uz energetsku efikasnost. Trgovište je među 15 opština u Srbiji koje je u saradnji sa Ministarstvom rada i socijalne politike realizovalo 3 projekta, vrednosti 50.000 evra po projektu. Ja sam Filip Đorđević. Volim svoje rodno mesto, zato što u njemu ima puno drugo i drugarica u koje sam upoznao vrtiću. Moj vrtić se zove Povetarac, u vrtiću ima puno dece, ali će ih uskoro biti više jer naše mesto stalno posećuju rode. Znaci prepoznavanja u trgovištu su ekološki očuvana životna sredina, proizvodnja zdrave hrane i unapređenje kvaliteta života dece i mladih. Poslednjih godina pozitivan je prirodni priraštaj, a opštinsko rukovodstvo ulaže velike napore kako bi rešilo ključne probleme, smanjilo migracije i povećalo stopu nataliteta. Za sufinansiranje mera populacione politike 2018. godine država izdvojila 500 miliona dinara bespovratnih sredstava koje će koristiti 61 lokalna samouprava u Srbiji, među kojima i trgovište. Lokalna samouprava izdvaja novac za novorođenčad, nezaposlene majke i vantelesnu oplodnju. Obezbeđen je besplatan boravak dece u vrtiću za treće dete i decu nezaposlenih roditelja. A u slučaju zaposlenosti jednog od roditelja, cena boravka je za 50% niža. Svako novorođenče dobija 15.000 dinara, svaka nezaposlena porodilja 10.000 dinara mesečno godinu dana, a za svaki sklopljeni brak opština izdvaja 10.000 dinara. Lokalno rukovodstvo izdvojilo sredstva i za vantelesnu oplodnju u iznosu od 350.000 dinara za one parove koji ovaj zahvat obavljaju u našoj zemlji i 2.000 evra za one koji se na to odlučuju u inostranstvu. Ono što bi posebno izdvojio i što je važno za Kancelariju za mlade, to je izuzetna saradnja koju smo nastavili i ovoj godini sa opštinom Trgovište i sa Centrom za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, gde smo realizovali više projekata i angažovali dosta mladih ljudi sa visokim obrazovanjem. Sada smo krenuli sa dva nove projekta gde smo angažovali nove ljude i to je mnogo bitno kako za Kancelariju za mlade, tako i za opštinu Trgovište da omogućimo mladim ljudima koji su završili školu i koji se vratili u Trgovište da neki način počnu svoj život i ostanu ovde. Kompanija Nivea je pokrenula projekat pod nazivom Gde nam rastu deca i do sada u Srbiji izgradila 24 igrališta. Zahvaljujući ovoj kompaniji i glasovima građana, novo, savremeno igralište, na kome se već druže svakodnevno, dobili su i mališani u Trgovištu. Pošto ovo prvo igralište u Trgovištu, pre svega jednu veliku radost, mesto gde će da se okupljaju, da provode svoje vreme, da se druže. Radi rešavanja problema nezaposlenosti, opština Trgovište je u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisala javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje. Subvencija po jednom licu iznosi 180.000 dinara, za osobe sa invaliditetom 220.000 dinara, a za novo zapošljavanje 240.000 dinara. Zahvaljujući saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, upošljeno je 49 lica na javnim radovima, za šta je izdvojeno 30 miliona dinara. Posebno me čini srećenim fudbalski stadion koji se nalazi blizu moje kuće i kome ja treniram. Odobreni su projekti udruženjima i nevladinim organizacijama u oblasti socijalne zaštite, a finansiraju se i sufinansiraju i projekti u oblasti sporta sa 4 miliona dinara. Sproveden je javni poziv u oblasti poljoprivrede, a raspodeljena sredstva u iznosu od 300.000 dinara, kao i javni poziv za finansiranje i sufinansiranje programa udruženja građana u oblasti kulture u iznosu od 200.000 dinara. Opština Trgovište je konkurisala u kabinetu ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku. Ukupna sredstva za projekat su više od 5 miliona dinara, od čega 80% sredstava finansira kabinet ministra bez portfelja, a 20%
20% sredstava obezbeđuje opština Trgovište. Projektom se finansiraju radovi za izgradnju hidranske mreže u predškolskoj ustanovi Poletarac i nabavku opreme za jaslice. A 15 mladih poljoprivrednika dobit će po 200.000 dinara za kupovinu potrebne mehanizacije. Ulagano je i u infrastrukturu i rekonstrukciju puta od Donje Trnice do Trgovišta. Vrednost investicije je 30 miliona dinara, a uređen je i seoski put od sela Donje Trnice do sela Crnovce, vrednosti 12 miliona dinara. U industrijskoj zoni je izgrađena nova trafostanica, kao i vodovodna mreža za zonu i Donju Trnicu, a Trgovište ima i fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Opština dobija i svoju banku, odnosno ekspozituru Poštanske štedionice. Uspešno je nastavljena prekogranična saradnja sa Bugarskom i Makedonijom, a Trgovište je ugostilo i makedonskog premijera Zorana Zajeva. Posebna pažnja posvećena je obrazovanju i uređenju školskih objekata, a i ovog septembra za svakog đaka prvaka obezbeđeno je po 10.000 dinara, a svakom đaku generacije i studentima sa prosekom 10 po 30.000 dinara. Za svakog mladog čoveka sa fakultetskom diplomom iz ovog kraja obezbeđen je posao. U saradnji sa Srpskom pravoslavnom crkvom od 19. avgusta Trgovište zvanično dobija manastir Preobraženje Gospodnje u Kozjem dolu. Tada je predsjedniku opštine Trgovište Nenadu Krstiću i njegovoj porodici uručena arhijerejska gramata za obnovu, održavanje i unapređenje kompleksa hrama. Arhijerejska gramata uručena je i Damjanu Stošiću i njegovoj porodici. Lokalna samouprava izdvojila značajna sredstva i za rekonstrukciju i održavanje crkava na ovom području. Tradicionalna manifestacija Dani preobraženja, koja se održava od 17. do 19. avgusta, zahvaljujući bogatom programu i ovog leta okupila je veliki broj meštana i posetilaca. Mislim da to takva tradicija treba da se ljudi više druže, zbližavaju. Kao što ste i svedoci, dosta je gostiju sa strane, s obzirom da vide u Trgovištu partnera i prijatelja i slava nam pomaže da, eto, da se družimo, zbližimo i na kraju i oživimo Trgovište, da ne bude više na mapi nerazvijenih područja. Negujući kulturu i tradiciju ovog kraja, kulturno-umetničko društvo Pervaz je na takmičenjima u zemlji i inostranstvu osvojilo 10 prvih mesta i značajna priznanja i nagrade. Neguje se i sportski duh. Održan je turnir u malom fudbalu, a opština posebnu pažnju posvećuje izgradnji i rekonstrukciji sportskih terena dostupnih svima. Zapošljavanje mladih i njihov opstanak u rodni kraj je imperativ lokalnog rukovodstva, kao i ulaganje u očuvanje životne sredine. Zato su važni pregovori sa Švajcarskom agencijom za razvoj za sertifikaciju cele teritorije opštine Trgovište kao ekosredine za proizvodnju zdrave hrane. Mi ćemo uskoro da porastemo i radit ćemo i uvijek ćemo voleti naše Trgovište.